Predsednik Turske Recep Tayyip Erdogan razgovarao je telefonom sa predsjednicom privremenih prištinskih institucija Vjosom Osmani i čestitao joj izbor na tu funkciju. Erdogan je na Facebooku napisao da je u razgovoru poručio Osmani da će odnosi Ankare i Prištine biti ojačani u novoj eri. Razgovarali smo i o regionalnim pitanjima. Podsjetio sam je na konstruktivan stav turske zajednice koja je sastavni deo multikulturne strukture Kosova u procesu nove vlade i predsjedničkih izbora, napisao je Erdogan. Dodao je da je u razgovoru izrazio uverenje da će se istorijska prijateljstva i bratski odnosi ojačati u novoj eri Kosova. Multilateralna saradnja između naših zemalja doprinosi stabilnosti i prosperitetu Balkana, poručio je Erdogan.